Pratite program radio televizije Stara Pazova, slede najvažnije vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić doputovao je danas u Moskvu, gde će se, kako je planirano, sutra sastati sa predsednikom Rusije Vladimirom Putinom, saopštila je ambasada Srbije u Rusiji. U saopštenju Kremlja se navodi da će Vučić i Putin razgovarati o bilateralnim odnosima i regionalnim i međunarodnim problemima. Sastanak pada neposredno nakon upada specijalaca kosovske policije ROSU na sever pokrajine. Vučić je ranije najavio da će s Putinom imati najpre razgovor u četiri oka, da će biti i drugih sastanaka važnih za budućnost Srbije, dodajući da će na stolu biti mnoge ekonomske i političke teme. Sa Putinom će, rekao je, razgovarati i o drugim bilateralnim pitanjima, energetici i jačanju ekonomske saradnje, sa idejom da se poveća trgovinska razmjena sa Ruskom federacijom. Sutrašnji sastanak Vučića i Putina biće 14. po redu, a predsjednik Srbije u Moskvi je boravio u maju, kada je, pored zvaničnih razgovora, sa predsjednikom Rusije prisustvovao vojnoj paradi u čast Dana pobjede 9. maja i u šetnji Besmrtnog puka. Srbija i Rusija ove godine obeležavaju 180. godišnjicu početka uspostavljanja diplomatskih odnosa. Oktobarske penzije koje se isplaćuju u novembru biće veće od 8,8 do 13,2% za sve penzionere. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević kaže da svi građani Srbije imaju korist kada državi ide bolje, a penzioneri naročito. On je za televiziju Pink rekao da novi zakon o penzijsko-invalidskom osiguranju donosi brojne važne izmene, da će administracija biti pojednostavljena, da se ukida obrazac M4, ukinuti penali za penzionere koji su imali beneficirani radni staž. Rešen je i problem staža oficira i bivših oficira koji su radili u drugim republikama Savezne federativne republike Jugoslavije. Do sada nismo imali podatke o njihovom stažu, pa im je zaračunavan minimalni staž. Od sada ćemo koristiti podatke o tadašnjem nivou zarada oficira koji su bili na službi u Srbiji, rekao je Đorđević. On je dodao da će visinu penzija u buduće uređivati zakonom o budžetu i da će vlada nastojati da povećanje penzija prati rast budžetskih prihoda, kao i da će povećanje biti veće od inflacije, odnosno rasta cena na malo. Protest trudnica i porodilja nezadovoljnih zakonom o podršci porodica sa decom je nazvao političkim protestom. Predsednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić otvorila je danas u Narodnom muzeju konferenciju ka administraciji bez suvišnih papira. Na konferenciji koju organizuju Vlada Srbije, Britanska ambasada i Nacionalna alijansa za lokalni i ekonomski razvoj, predstavljen je novi regulatorni okvir za razvoj elektronskog poslovanja i e-uprave i početak primjene novog zakona o privrednim društvima kojim se ukida korišćenje pečata za privredu. Advokati u Srbiji danas su obustavili rad iz protesta što nema vidljivih pomaka i konkretnih rezultata u rasvjetljavanju krivičnih dela napada na advokate. Advokati u Srbiji ponovo su danas obustavili rad na jedan dan. Protestom advokati Srbije žele da podsete javnost na neophodnost delotvorne zaštite advokata u vršenju advokatske službe, što je ističu pretpostavka za funkcionisanje pravosuđa u svakoj pravnoj državi. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg u prvoj polovini oktobra dolazi u Beograd, gde će se susresti i razgovarati sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, saznaje Tanjug iz diplomatskih izvora u Beogradu. Delikatnost same posete generalnog sekretara NATO-a u Beogradu, odnosno trenutka i okolnosti u kojima će se ona dogoditi, razlog su što i jedna i druga strana još ne žele da izlaze u javnost sa detaljima u pogledu njenog formata, tema susreta i tačnog datuma kada će se odigrati. Od danas do 30. novembra tekuće godine, na osnovu uredbe o utvrđivanju plana zvanične statistike, Republički zavod za statistiku sprovešće anketu o strukturi poljoprivrednih gazdinstava. Anketa se sprovodi u trogodišnjoj periodici između dva popisa poljoprivrede i predstavlja važno strukturno istraživanje u sistemu statistike poljoprivrede. U periodu sprovođenja ankete, anketari će posetiti 120.000 poljoprivrednih gazdinstava na teritoriji Republike Srbije na osnovu slučajnog uzorka i prikupit će podatke o korišćenom poljoprivrednom zemljištu, broju stoke, mehanizaciji, radnoj snazi na gazdinstvima, proizvodnom metodu primenjenom u poljoprivredi i drugo. Dobijene informacije koristit će kreatorima agrarne politike za donošenje odluka i kratkoročnih i dugoročnih strategija razvoja poljoprivrede, ali i poljoprivrednim proizvođačima za bolje planiranje poljoprivredne proizvodnje, uspostavljanje, odnosno ustanovljavanje poljoprivredne grane u kojoj bi trebalo investirati, kao i za prijavljivanje kod nacionalnih i evropskih fondova za podršku u poljoprivredi.
Danas se obeležava Međunarodni dan starih, a oktobar važi za mesec solidarnosti. Centar za socijalni rad organizuje tradicionalne 9. oktobarske dane solidarnosti sa starijim ljudima, koji se održavaju tokom ovog meseca u klubu za dnevni boravak u Staroj Pazovi. Svakog utorka od 18 časova građani trećeg doba, ali i oni mlađi, imaće priliku da uživaju u poetsko-muzičkim večerima. Tradicionalna manifestacija Dečija nedelja u Srbiji počela je danas i trajaće do nedelje 7. oktobra. Ova manifestacija biće obeležena i u oba vrtića i svih 10 škola na teritoriji opštine Stara Pazova kulturno-umetničkim i sportskim aktivnostima. Staropazovačka osnovna škola Simeona Ranicki, najmlađa osnovna škola u ovom mestu, obeležila je dan škole uz prigodan program i dodelila zahvalnice prisutnim saradnicima, predstavnicima javnih preduzeća, a događaju su prisustvovali i predstavnici pokrajine. Manifestacija Dani doseljenika tradicionalno se obeležava u Novoj Pazovi u čast svih onih koji su ovde doselili se nakon Drugog svetskog rata. Ovogodišnja manifestacija sastojala se iz snježene večeri na kojoj je magistarka Gordana Bejarović predstavila svoju studiju Ko smo, odakle smo i koncerata kulturno-umetničkih društava Mladost i Omladinskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava sa gostujućim kulturno-umetničkim društvima iz Prijedora i Rumenke. Ženska odbojkaška reprezentacija Srbije savladala je selekciju Brazila u trećem kolu grupe D na svetskom prvenstvu koje se igra u Japanu sa 3-0. Naredni rival naših odbojkašica je reprezentacija Kazahstana sa kojom će se sastati u sredu od 9:10 po našem vremenu. Poslednji septembarski dan u Surduku je bio u znaku konjičkog sporta i sada već tradicionalne 25. po redu Fijekerijade koja se održala na stadionu fudbalskog kluba Borac u organizaciji konjičkog kluba Konverzano pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Sutra nas u većem delu očekuje malo i umereno oblačno i suvo vreme, samo je ponegde uz više oblačnosti moguća kratkotrajna kiša, vetar slab i umeren severozapadni, jutarnje od 6 do 12, maksimalna dnevno od 18 do 23. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji.